Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Realizacija jednog od bitnijih projekata za građane opštine Stara Pazova, rekonstrukcija putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci, počela je pre par dana sa radovima na sanaciji dela Svetosavske ulice u Staroj Pazovi. Ovaj putni pravac je bio u veoma lošem stanju sa mnoštvom udarnih rupa i nakon skoro 3 godine napora, lokalna samouprava je uspela da izdejstvuje sve potrebno za njegovu sanaciju, izjavio je prilikom obilaska radova Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Rekonstrukcija ovog putnog pravca odvijeće se u 9 faza, a obuhvataće izgradnju 3 kružna toka. Trenutno se radi prva faza koja podrazumeva rekonstrukciju Svetosavske i ulice Vuka Karadžića u Staroj Pazovi, a nakon nje i 9. faza, odnosno rekonstrukcija ulice Zdravka Jekića u Starim Banovcima, objasnio je Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju. Od 7 do 17 časova u delu Svetosavske ulice gde se trenutno radi na sanaciji, izmenjen je režim saobraćaja. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, obavljaju se pod saobraćajem i podeljeni su na faze dužine 200 metara. Za saobraćaj je zatvorena jedna kolovozna traka, a vozila se propuštaju na izmenično drugom trakom. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović predao je danas ključeve novog automobila marke Škoda Yeti načelniku policijske stanice u Staroj Pazovi Zoranu Laziću. Ovo nije prva donacija opštine pripadnicima staropazovačke policije jer je lokalna samouprava i ranijih godina izdvajala sredstva za nabavku potrebne opreme, a ovo vozilo namenjeno je za potrebe interventne jedinice. Stopa kriminaliteta u Sremu je u 2015. godini opala u odnosu na 2014. i upravo ovakvim donacijama opština Stara Pazova pomaže uspešan rad lokalne policije. Dobra saradnja lokalne samouprave i policijske stanice nastavit će se i dalje, izjavio je Đorđe Radinović, predsjednik opštine. Delegacije socijalnih ustanova iz Nemačke, Slovenije i Hrvatske zajedno sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem obišli su danas školu za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi. Povod za posetu je program Evropa za građane u okviru projekta Aktivne zajednice za socijalnu inkluziju u kojem učestvuje i ova škola. Kako škola već ima 2 otvorene dnevne usluge socijalne zaštite za decu sa smetnjama u razvoju, kao što su dnevni boravak i pomoć u kući, a otvara se i rehabilitacioni centar, kompetentni su da gostima prenesu svoja iskustva, kaže Tanja Todorović, direktorka škole. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović pozdravio je prisutne i istakao da je veoma zadovoljan pozitivnim utiscima gostiju iz zemalja članica Evropske unije kojoj teži i staropazovačka opština. Nakon obilaska renoviranih prostorija škole, prisutni su imali priliku da pogledaju i kratkometražni film o istorijatu škole. Povodom Dana Vojske Srbije na aerodromu Batajnica organizovana je svečanost na kojoj je više pripadnika jedinice odlikovano, unapređeno, nagrađeno i pohvaljeno. Zamjenik komandanta 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Željko Bilić, je naglasio da Vojska Srbije duži niz godina uživa poverenje građana i da je zahvaljujući zalaganju i požrtvovanju pripadnika uspjela da odgovori svim izazovima. Zamjenik načelnika generalštaba, general potpukovnik Jovica Draganić, istakao je da pripadnici Vojske Srbije 201. godišnjicu drugog srpskog ustanka proslavljaju ponosni na ostvarene rezultate. Praznik je čestitao Tomislav Nikolić, predsjednik Republike Srbije, a svečanosti u Batajnici prisustvovao je komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak, zatim predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća i ustanova staropazovačke opštine, bivši komandanti jedinica, saradnici i prijatelji. Kod spomenika žrtvama genocida u Drugom svjetskom ratu na Starom sajmištu obeležen je dan sjećanja na žrtve holokausta, genocida i drugih žrtava fašizma, a ministar pravde Nikola Selaković poručio je da je obaveza da se širenjem istine suprotstavljamo težnjama revizije istorije i izvrtanja činjenica. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali rekao je povodom obeležavanja dana sjećanja na žrtve holokausta, genocida i druge žrtve fašizma u Drugom svjetskom ratu da će Beograd sačuvati sjećanje na sve žrtve ovog rata i poručio da će se u narednom periodu steći uslovi za početak uređenja Starog sajmišta. Parastosom u crkvi Svetog Marka i polaganjem venaca danas je u Beogradu obeležena i 21 godina od stradanja Srba u hrvatskoj vojnoj akciji Bljesak, gde su prisutni zatražili da se odgovorni za taj zločin procesuiraju. Udruženje za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju Stari grad Živimo zajedno i Živimo zajedno Oaza Golubinci organizovali su danas celodnevno druženje povodom Međunarodnog dana planete Zemlje. Životna i radna zajednica Oaza u Golubincima, koja je pripremana od 2013. godine i otvorena upravo 22. aprila 2014. godine, pruža mogućnost privremenog, povremenog ili trajnog boravka osoba sa invaliditetom u ovoj zajednici sa ciljem razvoja njihove samostalnosti u životu i radu. Osim kulturno-umetničkog programa,
stanovnici Oaze organizovali su danas likovnu radionicu u prirodi, akciju rasađivanja sadnica i cvijeća na imanju kao i kuvanje kotlića. Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke održat će sutra koncert tradicionalnih pesama posvećenih buđenju proleća i slavi Lazareve subote. Pored članova ovog kuda na koncertu pod nazivom Budila majka Lazara nastupit će i nekoliko muških i ženskih pevačkih grupa iz Kikinde, Zrenjanina, Nove Pazove, dok će članovi kuda Mokrin prikazati banatski običaj Revene. Koncert pesama bit će u Domu kulture Vojka sa početkom u 19 časova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će u Novom Beogradu igrati drugu utakmicu finala play-offa za titulu prvaka Srbije protiv Vizure. Prvu utakmicu pre dva dana dobila je Vizura kao domaćin sa 3-0 u setovima i povela u pobedama sa 1-0. Titulu prvaka osvojit će ekipa koja prva stigne do 3 pobede, a treća utakmica igraće se 27. aprila u Staroj Pazovi, gdje će biti igran i eventualno četvrti meč 30. ovog meseca, dok bi se, ukoliko bude trebalo, takozvana majstorica igrala 3. maja u Novom Beogradu. U opštinskom derbiju 23. kola Srpske lige područje Vojvodina sutra će se u Novim Banovcima sastati fudbaleri Omladinca i Dunava iz Starih Banovaca, a Radnički iz Nove Pazove će se u nedelju u Pančevu sastati sa Železničarom. U 23. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Kupinovo, a Sremac iz Vojke će biti gost Jugovića u Kaću. U 22. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac će u Belegišu biti domaćin Ljukovu, a Jadran će se u nedelju u Golubincima sastati sa ekipom Zeka Buljubaša iz Rav. Sve utakmice će početi u 16 časova. Vreme sutra tokom prepodneva pretežno sunčano, sredinom dana i posle podne na oblačenje, a krajem dana i tokom noći biće uslova za kišu i pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna temperatura 22 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.